U ovu sedmu nedelju po prazniku Pedesetnice, na Svetoj liturgiji, slušamo evanđelski odeljak iz Evanđelja po Mateju, 9. glava, 27. do 35. stiha. Odeljak poznat kao isceljenje dvojice slepaca. Poslušamo evanđelje. A kada je Isus odlazio odande, za njim iđahu dva slepca vičući i govoreći: Pomiluj nas, sine Davidov. A kada dođe u kuću, pristupivši mu slepci, reče Isus govoreći: Verujete li da mogu to učiniti? A oni rekoše: Da, gospode. Tada se dohvati oči u njihovih govoreći: Po veri vašoj neka vam bude. I otvoriš im se oči. I zapretim Isus govoreći: Gledajte da niko ne dozna. A oni, izišavši, razglasiše ga po svoj zemlji, onoj. Kada pak oni izlažahu, gle, dovedoše mu čoveka nema i besomučna. I pošto izagna demona, progovori nemi i divljaše se narod govoreći: Nikada se to nije videlo u Izraelju. A fariseji govorahu: Pomoću kneza demonskog izgoni demone. I prohođaše Isus po svim gradovima i selima, učeći po sinagogama njihovim, propovedujući evanđelje o carstvu i isceljujući svaku bolest i svaku nemoć u narodu. U ovu nedelju pomenutu, dakle, sedmu nedelju po prazniku Pedesetnice, vidimo, dakle, da se govori o isceljenju, kako rekao smo na početku, dvojice slepih ljudi. I ovo isceljenje se dešava u Kapernaumu u Galileji, posle velikog čuda koje je Spasitelj učinio, podigavši iz mrtvih kćer uglodnog judejskog kneza Jajra. Dvojica slepih ljudi koji su ranije sigurno imali prilike da čuju o isceljenjima koja je učinio Isus, išla su za njim moleći ga da ih isceli, obraćajući mu se rečima: Pomiluj nas, sine Davidov. Ova molba koju su uputili ovi slepi ljudi sadržala je u sebi njihovo ispovedanje vere u Isusa kao Mesiju, kojeg su očekivali starozavetni Jevreji. Naime, izraz sin Davidov jeste mesijanski izraz korišćen u Starom Zavetu da bi ukazao na spasitelja koji će doći u ovaj svet, a koji će biti potomak svetog cara Davida. Davidov potomak. Potomak najznačajnijeg starozavetnog cara i psalmopojca Davida. Dvojica slepih ljudi su bili, da tako kažemo, uporni, istrani, odlučni u svojoj molbi i pristupili su Isusu čak i kada je on ušao u kuću. Kada je on video ovu njihovu istrajnost, pitao ih je da li veruju da on može da ih isceli. Oni su odgovorili potvrdno, te ih Gospod isceljuje, dodirnuvši njihove oči, govoreći: Po veri vašoj neka vam bude. Ove Isusove reči jasno pokazuju da je isceljenje uvek plod sinergije, saradnje Božje volje, Boga koji daruje isceljenje i čoveka koji prihvata taj dar, pre svega u činu vere, poverenja u volju Božju. Isceljenje je, dakle, rekli bismo tako, odgovor na čovekovu veru. Ono što je u ovom isceljenju posebno bitno, jeste to da se ono dešava tako što Isus dodiruje oči ovim slepim ljudima, što jednostavno nije slučaj u mnogobrojnim isceljenjima i mnogobrojnim čudima, dakle, koja imamo opisana u svetim evanđeljima. To neposredno dodirivanje bolesnih ljudi, u ovom slučaju oči ove dvojice slepih ljudi, ima za cilj da pokaže da je zapravo Isus taj koji je izvor isceljenja i zdravlja svih, pa i ovih slepih ljudi. I da jedno takvo isceljenje ni u kom slučaju ne može da bude prosto plod nekakve autosugestije i nekakvog zamišljenog samoisceljenja. Naprotiv, Hristos je taj koji je izvor isceljenja
I ovo isceljenje je još jedan pokazatelj da je on zaista sin Boži. Na kraju današnjeg evanđelskog odeljka ističe se da je Isus išao po svim gradovima i selima, poučavajući po sinagogama, propovedajući evanđelje o carstvu. O carstvu Božjem, isceljujući svaku bolest i nemoć u narodu. To znači da Isusova propoved o carstvu Božjem zapravo podrazumeva isceljenje bolesnih kao svedočanstvo, znak da je carstvo Božje zaista došlo sa njim, da je zaista prisutno. Naime, carstvo Božje koje će se u punoći ostvariti tek u budućnosti podrazumeva večni život u kome neće biti bolesti, propadljivosti, stradanja, patnje i smrti, kao i greha. Otuda, kada Isus isceljuje bolesne, on svedoči da je carstvo Božje sa njim već došlo u ovaj svet. Naravno, punoću sile i slave carstva Božjeg tek očekujemo o drugom i slavnom Hristovom dolasku, tako da su čudesna isceljenja, čuda dakle, koja Hristos činio, uvek pre svega znak prisustva carstva Božjeg, prisutnost realnosti budućeg veka i to kako ona isceljenja koje je Isus učinio lično, tako i mnogobrojna isceljenja učinjena od strane svetih apostola u ime Isusovo, kao i mnogobrojna isceljenja tokom čitave istorije crkve kroz čudotvorne mošti svetih Božjih ljudi, kao i kroz čudotvorne i mirotočive ikone. Upravo zbog svega toga, najveće čudo ljudske istorije jeste sama sveta liturgija, koja i jeste ikona, predukus i prisustvo carstva Božjeg sada i ovde, u istoriji, u vremenu, u našem svakodnevnom životu. Zato je važno da svoju veru uvek ispovedamo na svetoj liturgiji, redovno se pričešćujući sa strahom Božjim, verom i ljubavlju, shodno vozglasu kojim sveštenik poziva verne da pristupe svetom pričešću, odnosno da već sada i ovde postanu učesnici, pričasnici budućeg carstva Božjeg. Redovno pričešćivanje je zaista od suštinske važnosti za sve verne koji žive hrišćanskim podvigom, u strahu Božjem, veri i ljubavi, jer ne možemo očekivati da ćemo biti naslednici budućeg carstva Božjeg ako to isto carstvo Božje ne prihvatamo i ne primamo sada i ovde na svetoj liturgiji.